Predsednik gradske organizacije nezavisnog udruženja penzionera javnih službi Jelenko Krajovan na početku konferencije izneo je podatak da u Srbiji prema poslednjim podacima uz redovnu penziju skoro 30.000 penzionera prima i platu. Toliki broj penzionera je zaposlen u javnom sektoru, što znači da od nešto više od 975.000 penzionera u Srbiji, 3% penzionera državu košta dodatnih 1,5 milijardi dinara mesečno. Zbog toga nezavisni sindikat stalno insistira da postojeći zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju iz 2005. godine treba menjati. Znači, to je ispumpavanje duplo, troduplo i četvrto. To smo mi govorili od 2005. kad se taj zakon i zasnovao. I on je zasnovan na činjenici da se ispumpavaju sredstva iz budžeta koje je namenjeno za penzijski fond. Međutim, evo sad je došlo pravo do izražaja i ono koje smo mi govorili. Nakon 8 godina sada mogu da vam kažem zastrašujuću cifru. I evo to dajem u javnosti, neka svaki ko zna da računa 30.000 penzionera puta 60.000, to vam je 1.800.000. I sad pomnožite 1.800.000 na samo 12 meseci, to vam je 21 milijarda, a na 4 godine ne mogu cifru više da vam kažem. I to su penzioneri, ono što sam malo pre rekao, ovde na konferenciji za štampu, galopirajući pad životnog standarda. Ovde su penzioneri, to dajemo javno da su penzioneri izgubili u svoju prošlost, na svaki mesec 1.025 dinara, na godišnjem nivou 13.000 dinara. Na četvrnogodišnju smo izgubili 53.000, a na 8 godina od kad je zasnovan taj zakon izgubili smo 416.000 i upravo te partija penzionera, profitera, oni su oštetili celu penzionersku populaciju, to je ukupno sa 416.000 bi bio dobio svaki penzioner za svoji 8 godina. Krajovan je rekao i da stalno osiromašenje penzionera i sve lošiji uslovi života ovu populaciju dovode do ruba fizičkog opstanka. On je naveo primjer da je samo ove godine u gradu preminilo 160 članova gradske organizacije penzionera. Krajovan je sadašnju situaciju uporedio sa vremenom od pre dve decenije, odnosno sa vremenom ratova i sankcija. Za 300 dana koliko u ovoj godini 10. mjeseca umrlo je naših članova 167, a ukupno 236 penzionera. Ova informacija koju ja imam, ali može da se objavlja u javnom informisanju da vidimo kako se kreću populacija penzionera prilikom umiranja. To je žalosno. Jelenko Krajovan je pozvao i sve penzionere, radnike i nezaposlene da uzmu učešće u protestu koji će 30. oktobra biti organizovan u Zrenjaninu. On je istovremeno rekao da sutrašnji događaj ispred spomenika kralja Petra I. oslobodioca neće biti kraj protesta nezavisnog sindikata javnih službi i da su pojedini članovi sindikata spremni da stupe i u štrajk glađu kako bi se pokrenulo rešavanje aktuelnih problema u našem gradu.